Vest koju smo upravo dobili, pripadnik crnogorskog kriminalnog Kavačkog klana pre oko sat vremena uhapšen je u centru Banja Luke. Pripadnik Kavačkog klana uhapšen je na parkingu u blizini džamije Ferhadija. Reč je o visoko pozicioniranom članu Kavačkog klana, važi za osobu koja ima jak uticaj u ovoj grupi. Za sada je nepoznat njegov identitet.